And brothers and sisters, look at this. Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, Abu Hurairah radiallahu anhu said, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam took me by the hands and said, Allah created the earth on Saturday and created the mountains on Sunday and created the trees on Monday and created disagreeable things on Tuesday and created the light on Wednesday and spread the animals on the earth on Thursday and made his man Adam on Friday, the later part of the day. What wisdom there is for us. Allah created man last. He's the last one that he come lately on the earth. Everything is here already. The earth is here. The home is here. The food is here. The trees are here. Everything that man needs is here already. And when man comes, all he has to do now is go get what Allah the Almighty has given to him. Open my eyes to see. Open my eyes to see. Open my eyes to see. And go back now to the challenge of Shaitan. Know what he said? وَلَا تَجِدُوا أَكْثَرُهُمْ شَاكِرُونَ. You will not find most of them grateful. So the whole idea of Shaitan, the devil, is to make the people ungrateful to Allah. And that's why all these people, they're ungrateful for all that Allah has given to them. And they turn their backs on Allah. Allah smjenjuje noć danom, a dan noću. I Allah je onaj koji sve čuje i sve vidi. To je zato što Allah postoji, a oni kojima se oni pored Allaha klanjaju ne postoje. I zato što je Allah uzvišen i velik. Zar ne vidiš da Allah s neba spušta kišu, od koje zemlja zazeleni? Allah je zaista dobar i sveznajući. Njegovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Allah doista nije ni o kome zavisan i on je jedini hvale dostojan. Zar ne vidiš da je Allah sve što je na zemlji vama podredio, pa i lađe koje voljom njegovom morem plove? On drži ono što je na nebu, da ne bi palo na zemlju, osim ako on to dopusti. Allah je uistinu prema ljudima blag i milostiv. On vam daje život i zatim će vam ga oduzeti i poslije vas opet oživjeti, a čovjek je zaista nezahvalan. O ljudi, evo jednog primjera, pa ga poslušajte. Oni kojima se vi pored Allaha klanjate ne mogu nikako ni mušicu stvoriti, makar se radi nje sakupili. A ako bi im mušica nešto ugrabila, oni to ne bi mogli od nje izbaviti. Nejak je i onaj koji se klanja, a i onaj kome se klanja. Oni ne poznaju Allaha kako treba, a Allah je uistinu moćan i silan. هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. حكمة النعيذ والصلاة. الله أكبر.
can you deny the oneness of Allah? Allahu Akbar. How can you deny the oneness of Allah? Allahu Akbar.